ples, muzika, rukotvorine, predstave i pevanje. I to sve u režiji Niške omladine. Nakon Međunarodnog dana mladih, niški mladi imaće prilike da se pokažu u svojoj organizaciji. Cilj je, kažu, okupljanje i druženje uz kreativno stvaralaštvo. Spremili smo nekoliko aktivnosti, nekoliko glavnih događaja. Među njima svakako najbitniji okrugli sto koji će se održati u subotu 1. septembra sa početkom u 14 časova. Dakle, tu će biti predstavnici svih omladinskih i studentskih organizacija. Najbitnije biće tu i gradonačelnik grada Niša dr. Zoran Perišić i gradski većnik Milan Pešić, resorno zadužen za omladinu i sport. Sve omladinske i studentske organizacije moći će da postavljaju pitanja gradonačelniku i gradskom većniku. Dakle, pitanja koje se tiču mladih, problema mladih, moći će da predlože mere, rešenja. I nadamo se da će ovaj vid neposredne komunikacije predstaviti jedno novo poglavlje, dakle da će pitanje mladih postati prioritetno pitanje ove gradske vlasti u narednom periodu. U organizaciji manifestacije učestvovaće i studenti i studentski kulturni centar iz Niša. Mi sa našom akcijom, odnosno organizacijom drugog po redu Unija turnira u osnovnoj školi Sveti Sava za studente medicinskog fakulteta. Turnir se održava u košarci i malom fudbalu, ali bit će još DJ, znači muzika i revijalni odbojkaški meč mešano muško-ženskih ekipa. Eto, zgodne prilike da zajedničkim snagama obeležimo Dan mladih grada Niša. Studentski kulturni centar je pre svega ustanova koja je apsolutno usmerena da razvija mlade talente, pre svega studente, ali i ostalu omladinu koja će vrlo brzo postati studentska populacija, da pomogne njihov razvoj i na taj način smo najdirektnije, da tako kažem, siguran sam i odgovorni za ono kako će mladi ljudi moći da se iskažu, bar u ovom delu gde je kultura, umetnost i zabava prva priča i tema. I uprava grada podržaće ovu inicijativu. Prošla skupština je tokom prošle godine, 15. juna, odlučila da da 1. septembar bude zvanično dan mladih grada Niša i to je ujedno jedna od manifestacija koja je ušla u gradski kalendar. Ove godine smo odlučili uz pomoć ovog organizacionog odbora da određenim akcijama upriličimo i uveličamo taj dan mladih. Manifestacije povodom Dana mladih u Nišu bit će organizovane u centru grada i parku Svetog Save na bulevaru Nemanjića.